صلاتي ما أخليها هي حياتي ودنيتي فيها. وعد أصلي فرضي بوقتها وصيتك لا مالي ناسيها. لا تخلي ما أخليها لا تخلي صلاتي ما أخليها هي حياتي دنيتي فيها. إلا صلاتي ما أخليها. زهوالا بريبدا وزميشنوم الله غسبدارو سيتوما. Salavat i selam neka je na onoga koga je Allah poslao kao milost svjetovima, Muhammeda sallallahu alejhi ve selam, na njegovu porodicu, časne ashabe i one koji ga slijede sve do sudnjega dana. Braćo, namaz je najbolje djelo koje insan može učiniti. Ono što će mu najviše koristiti na dunjaluku i ahiretu. Allah je propisao muslimanima 5 namaza u toku dana i noći. Allah je učinio namaz pregradom, furkan, između islama i kufra. Poslanik je obavijestio da je namaz jedan od temelja islama, pa je rekao: Islam se temelji na petoro, svjedočenju da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, obavljanju propisanih namaza, izdvajanju zekata, obavljanju hadža i postu mjeseca Ramazana. Također je rekao poslanik: između čovjeka i nevjerstva je ostavljanje namaza. Ugovor između nas i njih je namaz. Koga ostavi, uznevjerovao je. Koliko mjesto zauzima namaz kod uzvišenog, ukazuje nam činjenica da je namaz propisan na nebesima, direktno od Allaha, njegovom poslaniku, alejhi selam. Naš poslanik je razgovarao sa svevišnjim Allahom na nebu. Ovim je ukazana velika počast njemu od uzvišenog Allaha. Tema o kojoj je razgovarao uzvišeni sa poslanikom je tema namaza, gdje je uzvišeni propisao poslaniku i njegovom ummetu 5 namaza u toku dana i noći. Od ovih namaza koji su temelj islama zavisi da li će biti primljena ili odbijena ostala djela kod uzvišenog na sudnjem danu. Namaz je prvo djelo za koje će čovjek biti pitan na sudnjem danu, pa ako bude namaz primljen, bit će dobra, primljena i ostala djela. A ako namaz bude loš, ako čovjek bude nemaran naspram namaza, bit će mu loša i ostala djela. Namaz neće biti primljen kod uzvišenog Allaha ako se nisu ispunili uvjeti, šartovi ispravnosti namaza koje je postavio uzvišeni Allah, a oni se moraju ispuniti prije ulaska u namaz. Također za ispravnost namaza moraju se ispuniti ruknovi namaza, pokreti, smiraj, riječi. Ko ne ispuni uvjete, šartove i obavezne radnje, ruknove namaza, njegov namaz je nevažeći, batil. Primjera radi, a što ćemo poslije pojasniti detaljnije, ko klanja bez prethodnog čišćenja, abdesta, njegov namaz nije validan. Kao što je rekao Allahov poslanik, nije validan namaz bez prethodne čistoće. Ko klanja namaz bez prethodnog čišćenja, abdesta, njegov namaz je neispravan. Ovo je primjer za obaveznost ispunjavanja ruknova namaza, a isto je i sa ispunjavanjem uvjeta šartova za namaz. Došao je tako čovjek u džamiju Allahovog poslanika i klanjao, pa mu je rekao poslanik, nakon što mu je uzvratio na selam: vrati se i ponovi namaz, ti nisi klanjao. Pa se ovaj vratio i klanjao na isti način kako je klanjao prvi puta.
pa je došao poslaniku, te mu je poslanik rekao, vrati se i ponovi namaz, ti nisi klanjao. Ovaj je opet klanjao na isti način, te je došao poslaniku, poselamio ga, a poslanik mu je ponovio, vrati se i ponovi namaz, ti nisi klanjao. Tada je čovjek rekao, tako ti onoga koji te poslao sa istinom, ja ne znam drugačije, poduči me. Onda mu je Allahov poslanik rekao, kada ustaneš da klanjaš, donesi tekbir. Zatim prouči ono što ti je lagano od Kur'ana u rivajetu. Zatim prouči Fatihu, zatim otiđi na ruku i smiri se na ruku, zatim se vrati sa rukua, sve dok se potpuno ne ispraviš. Zatim otiđi na seđdu i smiri se na seđdi. Zatim sjedi i smiri se na sjedenju. Zatim tako učini u cijelom namazu. Dakle, pouka iz ovog poznatog hadisa je da mu je poslanik rekao nakon što je klanjao, a nema sumnje da je klanjao iskreno radi Allaha. Poslanik mu je negirao ispravnost namaza. Vrati se i ponovi namaz. Što ukazuje da njegov namaz nije validan. Također, Allahov poslanik je rekao, Allah ne gleda u čovjekov namaz koji ne ispravi kičmu nakon rukua. Značenje ovog hadisa je da se čovjek nakon rukua ne ispravi potpuno ukoliko mu se svaki pršljen ne vrati na svoje mjesto ležište. Obaveza je da se čovjek potpuno ispravi, da se svaki pršljen vrati na svoje mjesto. To je jedan od ruknova namaza. O tome ćemo govoriti opširnije kada budemo govorili o svojstvu namaza Allahovog poslanika. Odnosno, kako je klanjao Allahov poslanik, kada budemo govorili o kakvoći rukua, i kakvoći povratka sa rukua. Poruka u spomenutom je da se u namazu nije ispunio jedan rukn, a to je povratak sa rukua. I to je prouzrokovalo neispravnost kompletnog namaza. Huzejfe radijallahu anhu je sreo, vidio čovjeka koji se nije potpuno ispravljao nakon rukua, pa mu je rekao, otkada obavljaš namaz na taj način? Već 40 godina, odgovori čovjek. Pa mu je on rekao, ti nisi klanjao punih 40 godina. Da si preselio, umro u tom stanju, ne bi umro na vjeri Allahovog poslanika. Zbog toga nas je poslanik podučio namazu svojim djelima i riječima. Poslanik, alejselam, je podučio ashabe namazu svojim djelom, ličnim primjerom. Jedne prilike poslanik se popeo na minber, pa ih je podučio kakvoći tekbira, stajanja u namazu, el kijam. To je učinio kako bi ga vidjeli. Zatim se vratio unatrag, nakon što se vratio sa rukua, jer je bio na minberu i učinio sađdu na zemlji. Nakon toga se ponovo popeo na minber i upotpunio namaz i rekao, klanjajte kako ste mene vidjeli da klanjam. Također, znalo se desiti da klanja pred delegacijom koja mu je došla, da bi im rekao, kada se vratite u svoje pleme, klanjajte kako ste mene vidjeli da klanjam. U mutevatir predaji od Božijeg poslanika je prenešeno da je rekao, klanjajte kako ste mene vidjeli da klanjam. فقد تواتر عنه انه قال صلوا كما رايتموني اصلي. Tema ovog video materijala je da pojasnimo namaz, kako nas je podučio Allahov poslanik, alejhiselam, gdje ćemo pojasniti zasebno uvjete i ruknove za ispravnost namaza. Šartovi, uvjeti za ispravnost namaza.